Oduzimanje stana Branki Milić sprečeno je pre svega kriminalističkim veštačenjem u slučaju poništavanja ugovora između investitora i Dinke Brankov, osobe koja je investitoru dala plac u zamenu za nekoliko stanova. Prvo je utvrđeno da Dinka Brankov više nije u posjedu spornih stanova, a zatim da nije ni u bilo kom obliku učestvovala, odnosno bila obaveštena o tad već okončanom procesu. Brankov Dinka niti je bila stranka u postupku, faktički, niti je žena znala da je protiv nje podneta tužba, i da su svi njeni potpisi u tom sudskom postupku falsifikovani, pa prema tome i falsifikovano je njeno navodno priznanje tužbenog zahteva. Prema rečima Branke Milić, iako je utvrđen identitet osobe koja je u spomenutom postupku falsifikovala potpise Dinke Brankov, ta osoba nije odgovarala. Razlog tome leži u sumi od 70.000 dinara koje su prema principu oportuniteta uplaćene određene organizacije kako bi se izbjegla zatvorska kazna. Ipak i pored svega što je utvrđeno sporna presuda o raskidanju ugovora, ostala je važeća. Podneli smo inicijativu da se ta takva nakaradna presuda za koju je nesporno utvrđena od strane kriminalističke policije da je falsifikat, znači da se ona kao takva ukine. Šta će se desiti? Znači sačekat ćemo pa ćemo vidjeti. Branka Milić još nije uknjižila ovaj stan, ali je za sada dobila upotrebnu dozvolu i, kako sama kaže, veruje da će u narodnom periodu uspeti i konačno da ga uknjiži. Prema pojedinim procenama, u našem gradu je tokom prethodnih 20 godina izgrađeno preko 35.000 nelegalnih objekata.